Mladi takmičari Srbije koji će učestvovati na olimpijskim igrama mladih otputovali su na zajedničke pripreme. Tim Srbije boravit će na Bledu do 7. avgusta. Olimpijski komitet Srbije uz podršku grada Beograda i Ministarstva omladine i sporta poželeo je sportistima sreću na pripremama, a što se tiče same olimpijade, koji god rezultat da se ostvari, bit će značajan za našu zemlju. U Kini, nažalost, naša zemlja neće imati ni jedan kolektivan sport, ali to ne umanjuje šanse za ostale takmičare koji će dati sve od sebe kako bi ostvarili što bolje rezultate. Pa sigurno da su mi kao državu radili sve da mi dobro budu pripremljeni. Ipak oni još idu u školu, tako da su imali mnogo obaveza, sigurno to nije nekom profesionalnom nivou da sad moramo očekivati od njih neke velike rezultate. Ja sam siguran da će oni doneti medalje, koliko god donesu je veliki uspjeh za državu, kao naravno i za njih, a ono što je najbitnije da reprezentuju našu državu na pravi dostojanstven način i da budu pravi ambasadori naše zemlje. Svi treneri koji će tokom narednih mjesec dana biti uz svoje takmičare nadaju se dobrim rezultatima. Svesni su da je konkurencija jaka, ali biti na velikom takmičenju kao što je olimpijada velika je čast za svakog sportistu. Cele ove sezone smo radili za ovo, evo sad se to konačno isplatilo. Još slede završne pripreme na Bledu i samo takmičenje u Kini, tako da je to najveći uspjeh Prijedorskog kluba Spartak u istoriji. Očekujem malo veću konkurenciju nego na evropskom prvenstvu, da podsjetimo, Evropa je bila deveta u disciplini koji sada pliva, očekujem tu, oko 10. mesta, gore dole 1-2. Uz program sportskih takmičenja u Kini, naši sportisti imaće i priliku kroz niz kulturnih i obrazovanih radionica da se druže sa svojim vršnjacima i da predstave kulturu, običaje i nasljeđe svoje zemlje.